o značaju epitimije. Kao što je svima poznato, sveta tajna pokajanja sastoji se iz dva glavna dela i to prvo, kajanje srca i drugo, ispovedanje grehova. Ujedno sa ispovešću podrazumeva se i epitimija, koja dopunjava delo ispovesti. Pokajanje nije potpuno ako ga ne prati ispunjavanje epitimije koju sveštenik odredi. Dakle, možemo reći da pravilo epitimije jeste dopuna ispovesti i pečat pokajanja. Mnogi od današnjih hrišćana ne mogu da pojme koju polzu donosi epitimija sa ispovesti. Neki iznose mišljenje da ispunjavanjem epitimije čovjek otkupljuje oproštaj grehova. Drugim rečima, oni smatraju epitimiju kao odštetu ili kao kakvu naplatu za grehe. Ini smatraju epitimiju za kaznu ili taksu iskupljenja za krivicu grehova. Ima i zatim i koji se manje razumeju, koji misle da se epitimijom sveštenik sveti vinovnicima, a ini od mnoge neosećajnosti ne pridaju nikakvu pažnju poretku epitimije, kazujući da je to nešto samo forme radi ili samo sveštenikova izmišljotina. Sva su ova mišljenja pogrešna i donose veliku štetu spasenju. Po učenju svetih otaca i po predanjima crkve, epitimija sa ispovesti ne označava ni naplatu, ni otkup za grehe, niti kaznu zbog krivice grehova, niti oružje osvete ili izmišljotinu, kako misle neki. Epitimija je sastavni deo svete tajne pokajanja i kao dijeta koju lekar preporučuje bolesniku. Onaj kog je ozledilo zlo greha podoban je ranjenom čoveku kojem je potrebna lekarska nega. Nakon što je isceli ranjenoga, lekar mu propisuje određenu i dijetu kako bi bio zaštićen od infekcije ili inflamacije, to jest od upale. Čak ako se rana zatvori i čak ako se bolesnik izleči, ipak je još potrebno čuvanje i krepljenje. Isto tako i duhovnik, nakon što mu pročita oproštajnu molitvu ili premolitve, određuje spoveđenome dijetu koja se naziva epitimijom. Odavde možemo spoznati da se ne daje oproštaj u zamenu za epitimiju, jer ispunjavanje epitimije sledi posle razrešne molitve koju sveštenik čita. Dar praštanja na tajni ispovesti ne daje se za epitimiju, nego iz neizmerne milosti Božje. Neka ne misli kogod da epitimijom pokriva krivicu svojih grehova ili da plaća otkupnu cenu za grehe. Krivicu naših grehova platio je Spasitelj naš, Isus Hristos, za sve ljude i za svagda, svojim svetim stradanjima prinevši sebe na žrtvu. Ali oproštaj primaju samo blagoverni koji tvore čisto pokajanje. Sve naše žrtve i sve epitimije nemaju nikakvu vrednost bez velike žrtve Gospodnje. Jedan jedini greh je učinio praotac Adam i posle njega, 5500 godina, svi pravednici, svi patrijarci, svi proroci staroga zakona nisu mogli da otkupe greh nasljeđen od Adama. Ako za jedan jedini greh nisu mogli da plate svi vekovni zabranici Božiji, kako da se uzdamo mi, grešnici, da ćemo samo epitimijom platiti čitavu krivicu svojih grehova, koji su mnogo teži, no Adamovi. Samo neizreciva žrtva spasiteljeva pokriva mnoštvo naših grehova, ako imamo veru i čisto ispovedanje, jer njegovom ranom svi smo se mi iscelili, kako kazuje Sveta crkva. U ovom pogledu mnogi se varaju, polažući nadu u epitimiju koju bodro ispunjavaju, a na ispovesti nemaju potpunu poniznost i često osuđuju slabije koji ne mogu da ispune epitimiju kao oni, metanišući do zemlje. Ali neka znaju svi da se ne smatraju epitimijom samo metanije i pokloni. Značilo bi da se spasavaju samo koji su bodri telom, a znajmo da svi ljudi imaju epitimiju, kako snažni, tako i slabi, kako monasi, tako i sveštenici i patrijarci imaju svoju epitimiju. Epitimija je mnogovrsna i određuje se po snazi i mogućnostima svakoga. Nekima određuje duhovnik da tvore velike metanije ili poklone,
Nekima određuje duži post, nekima zapoveda da ne jedu meso i ne piju vino, a nekima brani da se pričešćuju svetim tajnama na određeno vreme ili doživotno. Nekima određuje da tvore više molitava ili milostinje, neki postiče da više čitaju iz svetih knjiga, psaltira ili žitija svetih. Mirjanima brani da odlaze u pozorište ili na provode, neki postiče da savjetuju one što ne znaju, a inima zapoveda da više prebivaju u ćutanju. Sve ova pravila koje daje duhovnik na ispovesti nose naziv epitimija, to jest duhovna dijeta. Evo što piše prepodobni Nikodim Agiorit u savjetovanju duhovniku. Ne zaboravi, duhovniče, da savjetuješ grešnike da ne polažu nadu u epitimiju, niti da veruju da će samo epitimijom ili svojim ispravljanjem steći oproštaj grehova. Nikako, jer to je pogrešno mišljenje jeretika, pošto je greh beskrajno zlo koje donosi prekor Boga bezgraničnoga, nije moguće da se razreši samo delima ili ispravljanjima čovekovim, jer po reči svetoga proroka svi smo se rodili u oskvrnjenju kao odbačena krpa je sva naša pravda, Isaije. Imajmo potpuno uverenje da primamo oproštaj grehova neizmjernom milošću Božijom, otkupom koji je učinio Sin Božji svojom smrću i svojom krvlju koju je izlio na krstu i zatim našom revnošću. Kao što kaže sveti apostol Pavle, ne za dela pravedna koja mi učinismo, nego po svojoj milosti spase nas. A u svojoj prvoj poslanici sveti apostol i evanđelist Jovan veli, krv Hristova očišćava nas od svakoga greha. To se potvrđuje kroz reči koje sam Bog izgovara svetom proroku Isaji govoreći, ja sam koji briše bezakonja tvoja mene radi, to jest mojom milostivošću. Dakle, ne brišu grehe epitimija ili naša dela, nego dar Božji zajedno sa našom revnošću. Epitimija je dijeta za straženje i znak po kojem se uvek sećamo grehova koje smo počinili. Ovo nam razjašnjava i sveti Jovan Zlatoust kazujući, ne da bi naprezao svoj um, nego da bi naučio svoju dušu da ne trči ka strastima i da ne pada opet u iste, i pored toga da bi u istinu sećanjem spoznao veliki dar koji si primio od Boga, opraštanjem tvojih tolikih grehova, kao što se i Pavle uvek seća da je gonio crkvu. Dajte meni da živim ovde, dajte da jedem, dajte slobode, dajte da jedem, dajte slobode. Neću da brinem za život gore, dajte da jedem, dajte mi love. Dajte da jedem, dajte mi love. Kako čovjek misli u 21. veku, živeću telom, šta će duša čoveku? Tako čovjek misli u 21. veku, živeću telom, šta će duša čoveku? Dajte mi sada, dajte mi odmah, kad umrem telom, ne budem siroman. Kad umrem telom, ne budem siroman. O jadnog li čoveka i bednog li stanja,
ovakav ne beše od postanja. O jadnog li čoveka i bednog li stanja, ovakav ne beše od postanja. Posjeti Bože dušu na vrenju i silom svojom uputi spasenju. Posjeti Bože dušu na mlenju i silom svojom uputi spasenju. Dajte mi da živim ovde, dajte da jedem, dajte slobode. Dajte da jedem, dajte slobode. Neću da brinem za život gore, dajte da jedem, dajte mi love. Dajte da jedem, dajte mi love. Ako čovjek misli u 21. veku, živeću telom, šta će duša čovjeku? Tako čovjek misli u 21. veku, živeću telom, šta će duša čoveku? Dajte mi sada, dajte mi odmah, kad umrem telom, ne budem siroma. Kad umrem telom, ne budem siroma. O jadnog li čoveka i bednog li stanja, ovakav ne beše od postanja. O jadnog li čoveka i bednog li stanja, ovakav ne beše od postanja. Posjeti Bože dušu na mlenju i silom svojom uputi spasenju. Posjeti Bože dušu na mlenju i silom svojom uputi spasenju.